Poštovana publiko, dobar dan. Nagorno Karabah. Gotovo svi Armeni napustili Nagorno Karabah. I to svet nemo posmata. Pojedini državnici čestitaju predsjedniku Alijevu što je blago rečeno preselio i Armene, povratio suverenitet Azerbejdžane. Među onima koji su podržali preseljavanje Armena su Vuk Jeremić i Mile Dodik, sa jedinom razlikom što oni nisu državnici. I šta će sada da radi Azerbejdžan na praznoj teritoriji, čemu će ona da služi? Zašto je san jedne etničke grupe da protera drugu? Da li ljudi žive svoje živote samo zbog toga? Svedoci smo preseljavanja naroda na prostoru bivše Jugoslavije i do čega je ono dovelo? Jad i beda. Kako je došlo od toga da se na jednu enklavu usredsrede Azerbejdžan, Turska, Rusija, Iran, SAD? Energetski i trgovinski koridor. Rusija nije podržala Jermeniju zbog njenog približavanja SAD-u i pored upozorenja SAD-a Nemačke za upotrebu vojne sile, Alijev je vojno intervenisao. Turska podrška Baku pruža Ankari poziciju strateškog uticaja u regiji Kavkaza, koja svedoči nadmetanju između glavnih regionalnih sila Rusije, Turske i Irana. Ovaj korak je deo sveobuhvatne vizije Turske da ojača svoju ulogu centra za transport energije u Evropu. U stavu Irana prema sukobu između Azerbejdžana i Jermenije postoje određene oprečnosti kada su u pitanju interesi i identitet ove države. Azerbejdžan, zemlja sa šiitskom većinom, bliža Iranu nego Jermeniji s hrišćanskom većinom, ali iz iranske perspektive ovo pitanje složeno ako se uzme u obzir strahovi Teherana od rastućeg separatističkog osjećaja etničkih Azerbejdžanaca u severnim provincijama koje graniče sa Azerbejdžanom. Teheran ima dva izbora pred sobom, suprotstaviti se tursko-azerbejdžanskom projektu ili učestvovati u njemu, što zahteva vođenje pregovora koji će biti teški za sve strane. Sve ove kalkulacije, interesi regionalnih sila su čista glupost u odnosu na ljudske živote koji su u glavama moćnika beznačajni.